Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Biljana Veljović. Za sam početak Dnevnika, kao po običaju, da pogledamo najvažnije vesti dana. Zbog velikog broja obolelih od gripa, oboljenja sličnih gripu, koronavirusa i velikog kašlja, najavljena mogućnost produžetka zimskog raspusta. Merhamet Sandžak i One Nation i ove godine brinu o Novopazarcima slabijeg imovnog stanja. I ovog meseca podeljeni paketi pomoći sa osnovnim životnim namirnicama. Fudbalski klub Novi Pazar angažovao je veznog igrača Seada Islamovića. Dogovorena 1,5-godišnja saradnja. U Novom Pazaru u subotu vedro i sunčano vreme, minimalna temperatura -8, a maksimalna dnevna -4 stepena. Odmorite se u luksuznom hotelu Borovi u Sjenici. Uživajte u opuštajućem spa centru, šetnji kroz mirisnu Borovu šumu i gastronomskom užitku uz autentičnu domaću kuhinju. Rezervišite svoj savršeni boravak već sada. 020-74-1242. Oseti čaroliju praznika i toplinu porodičnog duha u Đak Sportu. Provedi najsrećnije dane uz kupovinu u tvojoj omiljenoj sportskoj radnji. Iskoristi fantastični poklon flyer od 4000 i 2000 dinara do 15. januara. Zbog velikog broja obolelih od gripa, oboljenja sličnih gripu, koronavirusa, respiratornog sincicijalnog virusa i velikog kašlja, nije isključeno da dođe do produžetka zimskog raspusta. Đaci u autonomnoj pokrajini Vojvodini vraćaju se u školske klupe 15. januara, u ostatku Srbije 22. januara, a epidemiolozi upozoravaju da se najveći udar gripa očekuje upravo u drugoj polovini januara i u februaru. Iz Ministarstva prosvete rekli su da će, ukoliko dobiju preporuku Ministarstva zdravlja o tom pitanju, postupiti u skladu s njom. Raspust je zbog različitih epidemija produživan i prethodnih nekoliko godina, a inicijator tog predloga bilo je takođe Ministarstvo zdravlja. Broj pacijenata sa simptomima respiratornih infekcija u Novom Pazaru je u porastu, ali uprkos tome nije zabeležen ni jedan slučaj velikog kašlja. Postojale su sumnje o prisustvu velikog kašlja na dečijem odeljenju, ali rezultati to nisu potvrdili. Ima dece i odraslih sa simptomima respiratornih infekcija, jer je sad njihova sezona i više vremena provodimo u zatvorenim prostorijama, navode novopazarski lekari, i apeluju na građane da provetravaju i manje borave u zatvorenim prostorijama, a da se posebno čuvaju deca i starije osobe. Fakultetsku diplomu na novopazarskim univerzitetima tokom prošle godine steklo je duplo više žena nego muškaraca. Tokom 2022. godine diplomu državnog univerziteta u Novom Pazaru stekao je 281 svršeni student, među kojima je bilo 198 žena, a 83 muškarca. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru u prethodnoj školskoj godini, 22. i 23. godini, posmatrajući period od 1. oktobra 2022. zaključno sa 30. septembrom 2023. godine, kada se završava školska godina, diplomiralo je ukupno 315 studenata. Od tog ukupnog broja studentkinje čine čak 244, što procentualno izraženo iznosi negde oko 77%. Što je onako zanimljiva brojka. I kada je upis u ovu aktuelnu akademsku godinu u pitanju, broj žena je veći od muškaraca, pokazuju podaci sa državnog univerziteta. U školskoj 2023. i 2024. godini na državnom univerzitetu u Novom Pazaru u dva upisna roka na sve nivoe studija, na sve vrste studija, upisalo je ukupno 622 studenta. Od tog ukupnog broja 424
4 su čak studentkinje, a procentualno izraženo to je negde oko 68%. Za kraj kratko, koji je najpopularniji smer koje studentkinje biraju? Pa, najpopularniji smer jeste vaspitač u predškolskim ustanovama, gde smo mi od upisne kvote, odnosno od ukupnog broja upisanih studenata od 50 studenata, upisali čak 50 studentkinja. A Republika Turska nastavlja program stipendiranja najboljih diplomiranih srednjoškolaca i u ovoj godini pružajući im priliku za studiranje na prestižnim turskim univerzitetima. Konkurs je otvoren. O detaljima prijave, toku upisa i prijemnih ispita govori Mersiha Brulić, sekretarka udruženja ASMAT. Ispred udruženja maturanata Turske, udruženja ASMAT, želela bih da saopštim da su upisi za JTB stipendiju počeli prije 2 dana, 10. januara i trajeće se do 20. februara ove godine. Mogu da apliciraju svi svršenici srednjih škola u Srbiji. Prijemni ispit će biti nakon završetka aplikacija i svakako će se dobiti mail za intervju i u isto vrijeme i za ispit koji će se održati u našim prostorijama. Ove godine imamo, kao i prethodnih godina, jako veliki broj kandidata koji su zainteresovani za studiranje u Turskoj. Što se smerova tiče, otvoreni su apsolutno svi smerovi koji su ponuđeni i ranijih godina. Uglavnom je veliko interesovanje što se programiranja tiče. Što se dokumentacije tiče, potrebno je svedočanstva do sadašnja koja ste izuzev 4. godine, posebno ovi koji ove godine planiraju prvi put da apliciraju. Potom pasoš, skenirana lična karta i to je od onih dokumenata koji su potrebni. Da li je uslov da i ove godine svi svršeni srednjoškolci imaju uspjeh bar 70% kako je to bilo i ranije godine? Jeste, zato što daju pažnju na uspjeh koji su učenici ostvarili u školovanju, u prethodnom školovanju. I u 2024. godini, kao i u prethodne 3, Muslimansko humanitarno društvo Merhamet Sanđak i humanitarna organizacija One Nation iz Velike Britanije brinuće o Novopazarcima slabijeg materijalnog stanja. I ovog meseca njima su podeljeni paketi pomoći sa osnovnim životnim namirnicama. Humanitarne organizacije Merhamet Sanđak i One Nation godinama brinu o stanovima pazarskih porodica slabije kupovne moći. Humanitarni paketi podeljeni danas sadrže osnovne životne namirnice i sredstva za higijenu. Ovo je prva podela u toku ove godine. Također smo bili u pregovorima sa One Nation i oni su nam obećali, obzirom da imamo sve veći i veći broj korisnika, da će u buduće razmotriti naš zahtev za povećanje broja paketa koji ćemo mjesečno dijeliti našim građanima koji su u slabšeg imovinskog stanja. I ovog mjeseca dijelimo namirnice, higijenska sredstva za 100 porodica. Također napomenem da svakog mjeseca, zimskog mjeseca, dijelimo i garderobu koja se sadrži u jaknjama, čebadima, grijalicama, rukavicama, kapama i slično za decu koja su uzrasta do 14 ili 15 godina. Suljević je pozvao sve ljude dobre volje da doniraju sredstva Muslimanskom humanitarnom društvu Merhamet Sanđak jer je, kako je naveo, u pripremi velika akcija koja će se sprovesti uoči tokom Ramazana. A Tutinska opština je najveća opština po površini u celoj Srbiji i obuhvata 100 sela. Jedno od najlepših i svakako najsređenije je selo Veseniće koje se nalazi tik uz jezero Gazivode. Ono ne bi bilo tako da nije Semira Čolovića, mladića koji vodi računa o celom selu. Ovo je ljubav prema rodnom mestu, mojem Veseniću, to svi znaju. Zna, kako da kažem, to cijela Evropa zna za moje Veseniće. Za najlepše selo u Tutinskoj opštini zadužen je 38-godišnji mladić Semir Čolović, koji zajedno sa svojim komšijama radi na ulepšavanju svog životnog prostora sela Veseniće pokraj jezera Gazivode. Jedino selo koje ima kontejnere, ali i korpe za otpadke. Pa ovdje je nekad bilo ogromna deponija, a kao i što vidite, sada je velika lepota. Uspeo sam zagraditi deponiju mrežanom žicom, smeće sam zapalio, dotarati je novi kontejner veliki
za bacanje smeća, tako da sad je baš ekstra. Evo vidite na mreži šta piše, vidi se da je kontejner za smeće. Ovom mladiću nije teško da ukloni i najmanji kamičak na putu, jer čim ga ugleda, dotrči da ga ukloni. Ovo su takve moje sve te pozitivne akcije za moje evropske veseniće, koje ja steknem svakodnevno kada je loše vreme, izađem na putu i otklonim zastoje. Kao i što vidite, kada je nevreme kiša, onda opuči se ovaj zemlja, kamenje, ja uzmem alat kući, lopatu, metlu i otklonim zastoje sa puta. Evo ova rada sve govori. Čistoća je pola vjere. Koliko cene ono što Semir radi potvrđuju reči i komšija iz Vesenića. Deško radi vrh je. Ja sam tu rođen, nigde pomirao nisam u to naše lijepo Veseniće. On ga je prozvao evropsko radnik veliki. Kad bi ja bio na vlasti, to njega bi dao odbornika. Mlada čovjeka. Njega samo. On je dežurni ovdje koji je jedan kamičak pao. Semir ga je makao, ja prolazim sa autom. Rahat. I ko je pao, zaobiđujem ga, neka meni mučio, maći će ga Semir. A imam pravo ja da ga stvorim. Ali kaže neka, kaže maći će ga Semir. Selo Veseniće u Tutinskoj opštini ima oko 50 domaćinstava. Svaka kuća ima bar po jednog mladog čoveka, koji, kako kažu ovdašnji meštani, voli selo i nema nameru da ikada ode iz svog rodnog mesta, već da rade na ulepšavanju svoje životne sredine. A u dnevniku i sportske teme. Fudbalski klub Novi Pazar angažovao je veznog igrača Sejada Islamovića. Islamović, koji ima 24 godine, je s Pazarcima dogovorio jednu i pogodišnju saradnju. On je posljednjih 12 mjeseci proveo u beloruskom Bate Borisovu, a tokom karijere, osim u Novom Pazaru, igrao je još u Radniku iz Surdulice. Pre Islamovića, tokom zimske pauze u redove Novopazaraca, vratio se krilni fudbaler Stefan Dimić. Tokom sljedeće nedelje, najavljuje Republički hidrometeorološki zavod, jutarnji mraz će oslabiti, a najviša dnevna temperatura će biti u porastu. Sutra nas očekuje slab i umeren, a u nedelju lokalno i jak jutarnji mraz, i to je nešto na što svi i dalje treba da pripazimo. Ipak dnevna temperatura biće u manjem porastu. U Novom Pazaru sutra vedro i sunčano vreme. Minimalna temperatura biće minus 8, a maksimalna dnevna minus 4 stepena. Za kraj dnevnika, vesti dana još jedno. Zbog velikog broja obolelih od gripa, oboljenja sličnih gripu, koronavirusa i velikog kašlja, najavljena mogućnost produžetka zimskog raspusta. Merhamet Sandžak i UA Nation i ove godine brinu o Novopazarcima slabijeg imovnog stanja. I ovog mjeseca podeljeni paketi pomoći sa osnovnim životnim namirnicama. Fudbalski klub Novi Pazar angažovao je veznog igrača Sejada Islamovića. Dogovorena jedno i pogodišnja saradnja. U Novom Pazaru u subotu vedro i sunčano vreme, minimalna temperatura minus 8, a maksimalna dnevna minus 4 stepena. Završen je dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz naš program. Prijetno večer.